Braći i sestre u islamu, tema naše današnje hudbe je mu'mini ne obilježavaju novu godinu. Povodom dolaska nove gregorijanske godine i njenog proslavljanja, što je pravi kršćanski običaj, želim da podsjetim na jednu bolnu činjenicu da ovaj događaj, nažalost, obilježavaju i neki od onih koji sebe smatraju muslimanima, nesvjesni da na taj način oponašaju druge narode, a svako oponašanje drugih znači udaljavanje od islama i njegovih propisa. Još je apsurdnije da veliki broj njih to čini uz razne vrste harama koji muslimane izvode iz njihova dina. Ako volimo Allah dželešanuhu, dužni smo slijediti sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa će nas Allah azza ve džal zavoljeti i on će nam grijehe oprostiti, kao što stoji u 31. ajetu 3. kuranske sure, sure Alu Imran, sallallahu alejhi ve sellem: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Reci, ako Allaha volite, mene slijedite i vas će Allah voljeti i grijehe će vam oprostiti, a Allah prašta i samilostan. Svako činjenje harama, braćo i sestre, izaziva Allahu subhanahu wa ta'ala srdžbu, a posebno činjenje harama od strane naroda koji su u teškim situacijama potpomognuti da opstanu, onda kada su se neprijateljske vojske i njihovi pomagači udružili u želji da ih potpuno biološki uništi. Zar se smiju javno činiti grijesi i izazivati Allahova subhanahu wa ta'ala srdžba u zemlji kerameta koje smo mi doživljavali? Zemlji u kojoj još uvijek miriše šehidska krv, zemlji u kojoj su vojske meleka pomagale golobrade i goloruke borce armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a, potpomognuti našom braćom iz islamskog svijeta koje smo po svaku cijenu željeli što prije da protjeramo, da otjeramo i da ih ponizimo. Zar se to smije činiti u zemlji 200.000 šehida, zemlji u kojoj su tekle rijeke šehidske krvi i u kojoj još uvijek teku rijeke suza naših dobrih majki, nena, supruga, djece i unučića, zemlji u kojoj je u potočarima 11. jula 1995. godine tek rođena muška beba, zgažena od strane srpskog zločinca, zemlji u kojoj je silovano 40.000 bošnjakinja, među kojima je 10.000 maloljetnih djevojčica, zemlji u kojoj je bilo na stotine zloglasnih logora, u kojoj je do temelja porušeno 614 džamija, zemlji koja u svojoj utrobi krije dijelove tijela ratnih vojnih invalida, koji obespravljeni i pogjetih glava hodaju ovom bosanskom zemljom, zemlji Gazija u kojoj su goloruki stajali pred tenkove i specijalne jedinice, koji su bosi gazili kroz neprijateljska minska polja, a danas se nalaze na birou, jer su njihova radna mjesta zauzeli rođaci i rodice i ljubavnice nekih korumpiranih političara, pa i neprijatelja naše zemlje, koji su se zapošljavali i još uvijek zapošljavaju po nacionalnom ključu. Zemlji u kojoj od strane nas Bošnjaka nije bilo kolektivne osvete, i zemlji dobročudnih ljudi koji ni neprijatelje, nažalost, ne umijemo da mrzimo onoliko koliko oni zaslužuju,
Zemlji koju već stoljećima pljačkaju i žele da je prisvoje, a ona opet opstoji i odupire se i svjedoči da ona pripada samo Allahu dželešanuhu, a da smo mi samo njeni privremeni korisnici za koje je u nekom njenom ćošku pripremljeno samo 2 kvadratna metra zemljišta za privremenu kabursku kuću, koja je na jednu vodu, koja prokišnjava, koja se pokriva najobičnijim daskama, koja nema ni izolacija, ni limova, ni tonda crijepova, koja nema ni vrata, ni prozora, i bez fasade je, i bez centralnih grijanja, bez klime i bez videonadzora, kuće koja nikako ne podliježe nikakvom porezu i koja ostaje do dana proživljenja, odnosno dana kada će se puhnuti u sur, a ljudi iz kabura poiskakati oboreni pogleda, kao što Allah dželešanuhu kaže u 8. ajetu sure Al-Kamer: "Hushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir." Oni će oborenih pogleda iz kabura izlaziti kao skakavci rasuti. Nova godina se proslavlja širom svijeta, a najveću pažnju joj posvećuju kršćani, koji ovaj datum vežu za smrt pape Silvestra I, koji je umro 31. decembra 335. godine, a 1582. godine, kada je bila reforma gregorijanskog kalendara, početak nove godine je promijenjen sa 25. decembra na 1. januar i od tada je 31. decembar poznat u svijetu kao Silvester. Iz ovoga se jasno vidi da je došlo do odstupanja nekoliko dana od navodnog datuma rođenja Isa alejhiselam, to je 25. decembra, kako to tvrde kršćani. Jedan od prepoznatljivih detalja vezanih za novogodišnje praznike je Djeda Mraz. A gledao sam ovih proteklih nekoliko dana, obilazeći neka naša bošnjačka, 100% bošnjačka mjesta, da imaju u tim selima, čak zabačenim selima, imaju štandove, imaju Bošnjaci koji su se preobukli u Djeda Mraza i oni prodaju novogodišnje poklone. Prema enciklopediji Britanici, postojanje Svetog Nikole, kasnije Djeda Mraza, nije potvrđeno ni jednim historijskim dokumentom, tako da se ništa sigurno ne zna o njegovom životu, osim da je vjerovatno bio biskup iz Mirije u 4. vijeku, a kao mladić putovao je u Palestinu i Egipat, a nakon povratka u rodno mjesto postao je biskup u Miri. Bio je zatvoren za vrijeme progona kršćana od strane rimskog imperatora, a za vrijeme drugog imperatora je oslobođen. Prisustvovao je prvom koncilu u Nikeju 325. godine, a sahranjen je u crkvi u Miri, a u 6. stoljeću njegovo svetište je postalo veoma poznato. Darežljivost i dobrota po kojima je Sveti Nikola bio poznat prerasle su u legende o čudima koje je činio za siromašne i za unesrećene, a u srednjem vijeku privrženo Svetom Nikoli raširila se i po cijeloj Evropi, pa evo i kod nas Bošnjaka. Transformacija Svetog Nikole u Djeda Mraza otpočela je 1823. godine, a prema legendi Djeda Mraz uz pomoć vilenjaka dostavlja darove dobroj djeci širom svijeta, pa evo i našoj bošnjačkoj djeci. Prema tome, Djeda Mraz je isključivo vjerski simbol kršćana i nema nikakve veze sa islamom i muslimanima, niti sa našom bošnjačkom tradicijom. Podsjećam i sebe i vas na hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji bilježi Imam Hakim, a Nebi Sa'id al-Hudri radijallahu anhu, anna nabija sallallahu alejhi ve sellem kal: "La tatba'unna sunan alladhina min qablikum shibran bi shibrin wa dira'an bi dira'a hatta law dakhalu juhra dabbin lattaba'tumuhum qulna ya rasulallah al-yahud wa an-nasara qala faman." Prenosi Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Slijedit ćete ranije narode pedalj po pedalj, pedalj i aršin po aršin, pa čak i kada bi ušli u gušterovu jazbinu, vi biste ih u tome slijedili." Rekoše: "Allahov poslaniće, kršćane i židove." A on reče: "Koga drugog?"
Tužno je, braćo i sestre, da ima veliki broj muslimana koji su u slijedjenju nemuslimana prešli svaku mjeru i koji se ni po čemu ne razlikuju od njih. To njihovo slijedjenje ih nije amnestiralo od ubijanja i progona u posljednjoj oružanoj agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu, pa hoće li ovi Bošnjaci doći pameti i hoćemo li se vratiti našoj vjeri. Potrebno je znati da je islamsko pravilo neslijeđenje onoga ko odstupa od Allahu subhanahu wa ta'ala propisa i od njih se treba razlikovati u običajima, praznicima, vjeri, odjeći, izrani i govoru. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Ebu Davud kaže: An Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem qal man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Prenosi Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: Ko ponaša neki narod, on pripada tome narodu. U ovom hadisu je veliko upozorenje svima onima koji oponašaju nemuslimane, jer ih to ponašanje svrstava u njihov red, a imam Ibn Kesir kaže da ovaj hadis označava veliku prijetnju i upozorenje onima koji slijede nemuslimane u njihovu govoru, dijelima, odjeći, praznicima i načinu obožavanja stvoritelja, a tako isto i u svemu drugome što nije od naše vjere i što je nama zabranjeno. Tako možemo zaključiti da onaj ko ostavlja sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellema slijedi običaj Jevreja i kršćana, da izlazi iz islama bez obzira koliko se on smatrao muslimanom i bez obzira kakvo mu ime i prezime bili. I na kraju se, braćo i sestre, postavlja logično pitanje: šta činiti u novogodišnjoj noći? Odgovor je jednostavan: ne pridavati ovoj noći nikakvu važnost u odnosu na druge noći, ne obilježavati je nikakvim posebnim sjelima, večerama, kahvama, gledanjem novogodišnjih programa, ne čestitati ga, ne kupovati djeci nikakve poklone, niti ih primati, već kao i ostalih dana i noći, kao i ostalih noći, navakat leći spavati, ustati na noćni namaz i sabah i nastaviti živiti islamski kao i do sada. Braćo i sestre, izvršavamo sve naše islamske obaveze, čvrsto se držimo Allaha subhanahu wa ta'ala užeta i ne povodimo se za običajima i praznicima drugih naroda. I na kraju imam nekoliko obavještenja. Prvo je da vam preporučujem novi broj preporoda Glasa islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Zatim da danas, inšallah, završavamo sedmodnevnu akciju prikupljanja novčane pomoći za 53 socijalno ugrožene porodice, kojima je za ovaj mjesec potrebno da prikupimo 12.070 maraka. Molim sve vas koji to niste učinili u proteklih 7 dana da to učinite, inšallah, danas poslije džumije namaza u metalne kutije za muškarce ovdje kod srednjih džamijskih vrata, a za naše sestre na stepeništu na ženskom izlazu. Šestogodišnja Neila Alibašić je kćerka našeg brata Mirnesa, a dojučerašnju igru je zamijenila bolesničkim krevetom, jer joj je prije mjesec dana uspostavljena dijagnoza karcinoma neuroblastom. To je veoma težak i progresivan oblik karcinoma, pa je liječenje male Neile potrebno obaviti van granica Bosne i Hercegovine, a cijena liječenja je preko 150.000 maraka. Mnoga udruženja, organizacije i pojedinci su se udružili kako bi maloj Neili i njenim roditeljima olakšali ukupljanje potrebnih sredstava, a danas ispred naše džamije na izlazu, glavnom izlazu, ne na bočnom izlazu, nego na glavnom izlazu pravo, naša grupa naših sestara, vrijedni sestara, je pripremila kolače kroz čiju prodaju žele da učestvuju u ovoj akciji za prikupljanje novčanih sredstava. Zbog toga molim sve vas koji imate novca, koji možete, inšallah, da kupite nešto, da ponesete kući, inšallah, i na taj način da pomognemo, odnosno doniramo dio sredstava za liječenje ove male djevojčice. Molim uzvišenog gospodara da nas sačuva, nas i naše porodice, od sličnih bolesti i da nas sačuva iskušenja koja ne možemo podnijeti. Džamija u herojskom Gornjem Olovu je sagrađena 1601. na 1602. godinu, a obnovljena je 1938. godine, a u posljednjoj oružanoj agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu je 7 puta direktno pogođena granatama. Proteklih godina je djelimično izvršena adaptacija džamije, a u Olovu je to jedina gradska džamija u kojoj se obavljaju različite aktivnosti. Džematski odbor džamije u Olovu je ove godine završio temeljitu rekonstrukciju džamije, a za pomenute poslove su ostale određene neizmirene financijske obaveze.
Naša današnja sergija za džamiju u Gornjem Olovu će, inšala, dobro doći herojima Olova, koji imaju hak u našim imecima, pa kao i svakog petka, i ovog petka, inšala, dajmo samo u ime uzvišenog gospodara pomoć našoj braći u herojskom Olovu, nadajući se samo nagradi našeg gospodara. I samo dvije, tri rečence na arapskom jeziku. Nunhi al-yawm, inšala, ba'da salati al-jumu'a, alhamdulillahi rabbil alamin, al-jam tabarruat li-musa'ada, 53 a'ilan muhtaja. بهذا الشهر سنجمع إن شاء الله ونقدم لهم مبلغ قدره 12,070 مارك البوسني فبإمكانكم إن شاء الله أن تتبرعوا لهذا الغرض بصندوق الحديدي على مخرج الرجال أما بنسبة أخواتنا في الصندوق الحديدي على سلم على مخرج النساء وأرجو منكم كذلك المشاركة في جمع التبرعات لترميم المسجد بجماعتي غورني أولوو التابع للمجلس الإسلامي أولوو علما بأن هذا المسجد بني سنة 1601 ميلادي وهو من أقدم المساجد البوسنية وبأن هذه المدينة كانت صامدة طول الاعتداء المسلح على بلدنا فبإمكانكم تقديم المساعدة لهذا الغرض بصناديق الورقية على الأبواب الحديدية على مخارج المسجد وجزاكم الله خير الجزاء على ذلك مولي الله لشانه دان سرسي نبوتو إسلاما da Lošanu pomogne svoj našoj ugroženoj braći i sestrama, ma gdje bile, a posebno našoj braći i sestrama u Palestini, Siriji, Iraku, Kašmiru, Mijanmaru, Jemenu, Libiji i Egiptu. Da Lošanu nas sačuva zla naših neprijatelja i da sve njihove spletke prema nama i našem umetu da ih vrati na njih i da se oni zabave sami sobom. Da se Lošanu smiluje našim umrlim roditeljima i našim dobrim predsima koji su na nas prenijeli svjetlo vjere, da uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšala budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da budu prvaci ummeta i da nas Lošanu sve sastavi u Firdevsu, u društvu sa poslanicima, iskrenim šahidima i dobrim ljudima. Inna dina inda Allahi.